إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala i zahvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika, učitelja svijeta, posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabi, na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, evo smo u drugoj džumi u mjesecu Ramazanu, 14. mjeseca Ramazana, gdje nam se uskoro bliži sjećanje na veliku i odlučujuću bitku koju su imali muslimani na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, a to je bitka na Bedru. Gdje bitka na Bedru je učinila da se uzdigne ponos Allahove tebareke ve taala vjere, da oni koji su bili potlačeni pokažu onima kojim su im zulum činili i tlačili ih, da su jaki, dostojanstveni i da imaju gospodara nebesa i zemlje za svog pomagatelja. Danas želim kroz nekoliko kuransko-sunnetskih kazivanja pokazati šta to možemo naučiti iz Bedra i koji su to zakoni pobjede i pomoći koji dolaze od gospodara nebesa i zemlje, koji su došli poslaniku alejsalatu vesselam i njegovim plemenitim ashabima ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Svjedoci smo da se nalazimo u vremenu kada se ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem nalazi u velikim potresima iz dana u dan, kada ih pogađaju mnoge fitne i smutnje, gdje se iz dana u dan proliva krv, ubijaju djeca, žene, starci, gdje se iz dana u dan omalovažava Allahova tebareke ve taala vjera i ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar nebesa i zemlje nam je dao do znanja, a Bedar je poruka da za velike bitke, za velike pobjede nisu potrebne ogromne vojske, već je potreban duh, imanski duh, bogobojaznost u čovjekovom srcu da bi uspio i doživio pobjedu i uspon sebe, svoje porodice, a prije svega da uzdigne Allahu tebareke ve taala, Allahu tebareke ve taala riječ. Želim spomenuti na početku. Znamo i nekoliko puta smo slušali primjer Omera radijallahu ta'ala an, koji je izašao sa svojim vojnicima u borbu protiv Bizantinaca, gdje Omer radijallahu ta'ala an, vođa pravovjerni, kaže svojoj vojci: danas se nalazite pred vojskom koja je mnogobrojnija od vas i koja je naoružanija bolje od vas, ali ako budete posjedovali nekoliko stvari danas kod sebe, budete ih živjeli, proživljavali, zaista ćete se upisati u borce na Allahovom tebareke ve taala putu. A uzvišeni u suri As-Safat kaže: وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. A zaista našim, mojoj vojsi, našim vojnicima pripada pobjeda. Tada su drugovi Omer radijallahu ta'ala anhu upitali: a koje su to stvari potrebne da bismo ih posjedovali kod sebe, da bismo
dobili i pobijedili neprijatelja u današnjem boju. Kaže Omer radijallahu ta'ala an, da imate bogobojaznosti u svojim srcima, da se istinski oslanjate na Allaha tebareke ve ta'ala i da dadnete maksimum koji posjedujete kod sebe. I Allah tebareke ve ta'ala zbog njihove bogobojaznosti, istinskog oslanjanja na Allaha dželle ve ala i maksimuma kojeg ulažu na Allahovom dželle ve ala putu, Allah im je dao da budu pobjednici i da poraze ogromnu i veliku imperiju. Ono što nam gospodar preko bedra i što nam gospodar govori u njegovoj časnoj knjizi kao prvi zakon kojeg musliman svaki treba znati, vjernik treba znati, da zaista pomoć samo dolazi od gospodara nebesa i zemlje. I da pomoć ne smijemo tražiti u ničem drugom osim kod gospodara nebesa i zemlje. I uzvišeni gospodar nam u suri Ali Imran kaže: "Yansurkum Allah, fala galiba lakum." A ako budete, ako vas Allah bude pomogao, kaže uzvišeni Azza wa Jal, "Fala galiba lakum." I neće vas niko moći pobijediti. "Wa yakhzulkum, faman dhal ladhi yansurukum min ba'di." A ako vas on ostavi, ako vas on napusti i ne da vam podršku, pa ko će vam nakon njega pomoć dati? وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, kaže uzvišeni Azza wa Jal. A na vjernicima je da se oslanjaju na Allaha tebareke ve taala. I vidimo da svaki onaj koji pomaže gospodara nebesa i zemlje, Allah ga neće ostaviti na cjedilu, već će ga pomoći. Kao što je pomogao poslanika sallallahu alejhi ve sellem na Bedru, gdje je bila odlučujuća bitka za muslimane i za ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A sa druge strane, u istom ovom kuranskom ajetu kaže uzvišeni: "A onoga koga Allah ostavi bez podrške i nema podršku gospodara nebesa i zemlje, može imati najsavremenija oružja, ne može izvajati pobjedu. I ne mogu muslimani uspjeti osim ovim zakonom kojeg je gospodar nebesa i zemlje propisao." I zbog toga uzvišeni Azza wa Jalla kaže da ne bismo tražili ponos i pomoć u nekim drugima, وَعَلَى اللَّهِ فَلِيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, i zato je na vjernicima da se istinski oslanjaju na Allaha tebareke ve taala. Uzvišeni u suri Al-Anfal spominje događaj poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je poslanik uvidio da među svojim borcima ima samo oko 300 vojnika, 300 istinski Allahovih tebareke ve taala robova, i kada je pogledao nevjerničku vojsku koja je imala preko 1000 ljudi, gdje su brojčano bili mnogo veći, tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem u blizini svojih ashaba, gdje je Ebu Bekr bio u njegovoj blizini, gdje gleda poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji doziva gospodara i kaže mu: "Gospodaru, danas ispuni svoje obećanje. Ispuni svoje obećanje. Ako danas ne budeš pomogao ovu skupinu ljudi, pa ko će te obožavati? Ko će te obožavati?" I nakon toga pao mu je ogrtač sa njegovih ramena. Imao je dugu košulju, kako stoji u predaji. Nakon toga Ebu Bekr je prišao i podigao ogrtač poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže, nakon što je završio poslanik, kaže: "O Allahov poslaniče, ne navaljuj puno na gospodara. Zaista je dovoljno ono što si tražio od uzvišenog Allaha subhana." I šta Allah objavljuje u suri Al-Anfal? "Iz testagithune rabbakum festeđabe lakum." A kada ste pozvali gospodara, kada ste pozvali gospodara, on vam se je odazvao, kaže uzvišeni Azza wa Jal. "Enni mumiddukum bi alfin min al melaikati murdifin." Ja vam šaljem 1000 vojnika, odnosno meleka, koji će biti sa vama, koji će dolaziti u skupinama. "وَمَا جَعَلَهُ اللَّهُ إِلَّا بُشَرَ وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ." A Allah je to učinio samo da bi im donio radosnu vijest i da bi se njihova srca smirila. "وَمَنْ نَصْرُ إِلَّا مِنَ عِنْدِ اللَّهِ." I nema pobjede bez pobjede koju Allah tebareke ve taala daje. "Inna Allaha azizun hakim." Zaista je Allah onaj koji je silni i onaj koji je mudar. Kako stoji u predanju od Alije ibn Abi Talha radijallahu ta'ala anhum, džemijan,
gdje govore kako su se ashabi ponašali za vrijeme borbe i kako je Allah ispunio svoje obećanje koje je dao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite kada pošalje 1000 meleka i kako stoji u predanju poslanika alejhi salatu vesselam. 500 vojnika, odnosno 500 meleka je predvodio Džibril alejhi salatu vesselam, a drugih 500 meleka je predvodio Mikail alejhi salam. Zamislite tu snagu i moć. Zamislite snagu i moć. Allah je mogao uništiti vojnike, kako kaže vama ja'alehu Allahu illa bushra wa litatma'inna bihi qulubukum. On je mogao da učini i bez ovih meleka da uništi vojsku, neprijateljsku. Ali šalje meleke da se srce poslanika sallallahu alejhi ve sellem smiri i srca ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Da im pokaže na bojnom polju da zbog njihove vezivosti sa Allahom, zbog njihovog istinskog imana i bogobojaznosti koje imaju u srcu, Allah im daje da vide znakove Allahove dželle ve ala moći. Pa kako kažu ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn, a jedan od njih kaže: žurio sam za mušrikom da bi ga ubio, a nakon toga i za sebe sam čuo konjanika koji udara svojim bičem od mušrika koji je ispred mene, koji se dao u bijeg, pa ga je pogodio bič i nakon toga se njegova glava raspolovila i jako brzo njegovo tijelo pozelenilo. Nakon toga sam otišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao sam mu šta se dogodilo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako stoji kod imama el-Buharije, kaže: to je pomoć koja je došla s trećeg neba. To je pomoć koja dolazi s trećeg neba od gospodara nebesa i zemlje. Pa kažu ashabi: izvukli bismo svoje sablje i krenuli prema njihovim vratovima, a glave bi im padale prije nego li naša sablja dotakne njihov vrat. Ko je to mogao? Gospodar nebesa i zemlje. Allah im je dao na Bedru, i ne samo na Bedru, nego i na drugim bojnim poljima, da vide Allahovu moć. Zamislite jednog ashaba koji se bori radi onoga koji ga je stvorio, da bi uzdigao njegovu riječ. Odbranio je od onoga koji tlači Allahovu dželle ve ala riječ. One koji slijede njegovu riječ, Allah dadne da svojim očima na bojnom polju vide skupine meleka koji im daju pomoć. Zaista je to velika blagodat. A mogu je zaslužiti samo oni koji pomažu, Allaha, tebareke ve taala. Uzvišeni azza ve džel. Nekada, kako nam to i dolazi kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je napustao Meku sa svojim prijateljem Ebu Bekrom radijallahu ta'ala an, i kada su se sklonili u pećinu i kada Ebu Bekr je imao ogromni strah da nevjernička vojska ne vidi poslanika alejhi salatu ve selam i da ne naudi vojska neprijateljska poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, izražavajući zabrinutost i strah u svom srcu zbog Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da se nešto njemu ne dogodi. Ali poslanik alejhi salam mu daje do znanja, gdje uzvišeni azza ve džalla u suri At-Taube kaže: iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. I kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče svom prijatelju: nemoj se žalostiti, Allah je sa nama. Pa je uzvišeni azza ve džel, kako kaže: فَأَنْزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَيْهِ وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. Pa je Allah spustio smirenost, njegovu smirenost, koja je smirila i udahnula pouzdanje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekru. وَأَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا. Pa ga je pomogao vojskom koju niste mogli vidjeti, kaže gospodar nebesa i zemlje. A kako kažu, samo da su neprijatelji pogledali u svoje pete, u svoje noge, vidjeli bi poslanika alejhi salatu vesselam i Ebu Bekra. Ovdje nije bilo ni jednog vojnika, niti ogromne vojske koja je bila uz poslanika sallallahu alejhi vesselam, ali mu je gospodar nebesa i zemlje dao zaštitu. I to vojskom nevidljivom, koju nisu mogli vidjeti svojim očima, ali Allah ispunio svoje obećanje. Pa prvi zakon jeste za vjernike da bi bili uspješni na svakom polju.
od samoga sebe i promjene samoga sebe preko svojih porodica, zajednice i od onog najuzvišenijeg što se traži od nas, jeste da pobjeda ni manje ni više dolazi od gospodara nebesa, od gospodara nebesa i zemlje. Drugi zakon jeste, kako nam gospodar nebesa i zemlje kaže, Allah pomaže samo one koji Allaha pomažu. Oni koji Allaha te barake o ta'ala ne pomažu, oni ne mogu očekivati Allahovu pomoć. Jer uzvišeni Azza wa Jalla kaže u suri Muhammed, Ja eyyuhel ladhina amanu, in tansuru Allah, yansurukum, wa yuthabbit aqdamakum. Ovi koji vjerujete, ako budete pomogli Allaha, Allah će vas pomoći. Wa yuthabbit aqdamakum. I on će vam učvrstiti vaše stope, vaše noge, koje koračuju na njegovom putu. Koje se nikada neće pokolebati. Ali ako ne budemo pomogli Allaha i njegov din i dali maksimum koji posjedujemo kod sebe i da se trudimo i da budemo u bliskoj vezi sa Allahom dželle ve ala, zasigurno mi, naše porodice, zajednica, ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme neće biti u poniženju. I Allah nas neće stavljati da budemo potlačeni od strane onih koji mrze Allaha i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Pa nam Allah u suri Al-Hajj opisuje ko su ti koji pomažu Allaha te barake wa ta'ala. Ko su oni koji pomažu Allaha jalla wa ala? Pa im je on pružio njegovu pomoć. Gdje on uzvišeni Azza wa Jalla kaže وَلَا يَنْصُرَنَّ اللَّهِ مَنْ يَنْصُرُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيُّنَ عَزِيز. Pa onoga koga Allah pomogne, ko će njega nadvladati? Ili ko može njega pobijediti? Ne može pobijediti ni jednog vjernika koji pomaže Allaha dželle ve ala. Ne može ga pobijediti, niti ga može poniziti. Zbog čega? Zbog toga što uzvišeni Azza ve Jalla kaže inna Allaha la kawiyun aziz. Zaista je Allah taj koji je snažan i silan. Alladhina imkannahum fil ard. A oni su ti kada im damo vlast na zemlji. Iqamu s-salah wa atu z-zakah. Oni obavljaju namaz, udjeljuju ili daju zekat, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Naređuju da se čini dobro i odvraćaju od zla, walillahi 'aqibatul umur. A zaista se na koncu sve vraća uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Kažu učenjaci, nema pobjede u državama i mjestima gdje kada se vlast dadne ljudima i da predvode vlast među ljudima, da takvi ljudi nakon što im se ukaže slast i strast vlasti, da oni budu od Allahu bliski i ne zaborave na Allaha i na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato ih Allah opisuje da su oni ti koji obavljaju namaz i vlasti ne može uzdrmati niti njihove vojnike od odvraćanja od namaz. Udjeljuju i pomažu Allahu u vjeru svojim imecima. Naređuju na dobro i odvraćaju od zla. I zbog toga gospodar nebesa i zemlje kaže وَكَانَ حَقَّنَ عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. I zaista na nama je bila obaveza da pomognemo vjernike. I ajet kojeg sam citirao iz sure As-Safat وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ. Zaista našim vojnicima, mojim vojskama pripada za cijelo pobjeda. I ono što je kao treći zakon koji nam dolazi, s tim ćemo ko Bog da inšallah završiti, kao treći zakon i poruka Bedra, i poruka gospodara nebesa i zemlje, i poruka najbolje generacije koja je ikada hodila zemljom, jeste da pobjeda pripada samo i pomoć pripada samo vjernicima i nikom drugom. Znači, pomoć pripada samo vjernicima. Kako uzvišeni u suri Al-Anfal kaže إِذْ يُوحِي رَبُّكَ إِلَى الْمَلَائِكَ أَنِّي مَعَكُمْ فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا. I kada je nadahnuo Allah meleke, kada je gospodar, kako doslovno se stoji u kuranskom ajetu, kada je gospodar tvoj nadahnuo meleke, on je rekao njima, ja sam sa vama, فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا, i učvrstite one koji vjeruju. Znači, Allah je dao da budu učvršeni samo zbog svoje bogobojaznosti i zato što su vjernici od strane meleka. I zato im je Allah dželle ve ala dao pobjedu i pomoć koja im je dolazila od gospodara nebesa i zemlje. Mušrici na danu Bedra,
kada je Allah spustio svoje meleke. Kažu, ako se ne budemo iščupali iz ove današnje borbe, ovi koji dolaze u potpunosti će nas uništiti. Oni su osjetili i zbog toga su se dali u bijeg i ostavili poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegovu vojsku kao pobjednike. A oni su se dali u bijeg. Zbog čega? Zbog toga što su se zabrinuli za sebe i svoje, za sebe i za svoje živote i vidjeli su da će izgubiti borbu. I uzvišeni Azza wa Jalla na kraju nam poručuje: "Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa, ka'annahum bunyanun marsus." Zaista Allah voli oni koji se bore na Allahovom putu u svakom pogledu, safa, u redovima, u safovima, ka'annahum bunyanun marsus. A da ti safovi budu kao zdanje koje je dobro uvezano jedno uz drugo, ili kako prevode, kao bedemi nepomični. Da ti safovi budu čvrsti bedemi koji se ne mogu pokrenuti. I ne zaboravimo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje kaže: "Trojici se gospodar osmjehuje." Trojici. Čovjeku koji bdije noću i osamljuje se sa Allahom dželle veala. Sa onim ljudima, ili osmjehuje se onim ljudima koji se redaju u saf kada hoće obaviti namaz. I treće jeste: Allah se osmjehuje onim ljudima koji izlaze u boj i oni koji se bore na Allahovom putu i oni koji pomažu Allahovu dželle veala vjeru u redovima, u safovima. Allah tebareke ve teala izražava, kako kažu muhaddisi, preko svog osmijeha zadovoljstvo sa ove tri skupine. I molim Allaha dželle veala da budemo od onih koji će biti na noćnom namazu. I nemojmo zaboraviti riječi Salahudina el-Ejubije, kada je krenuo da osvoji Kuc i kada su postavili šatore kako bi se odmorili. I u oči bitke obišao je svoju vojsku, da vidi šta mu to vojnici rade u oči bitke. Pa su neki bili na noćnom namazu, a drugi su spavali. E vidite šta kaže Salahudin el-Ejubi koji je osvojio tada Kuc. Kaže: "Tako mi Allaha, nadam se pobjedi zbog ovih ljudi koji su na noćnom namazu, a plašim se da nam poraz i poniženje ne donesu ljudi koji su u šatorima, koji večeras mirno spavaju." E zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz ovaj hadis nam spominje ove tri stvari. Znači tri stvari. Čovjekov noćni namaz koji izaziva osmijeh gospodara, jer oni su posebni ljudi na zemlji. Oni koji se safe i vode računa o safu i svom namazu, vidjeli smo kroz kuranski ajet da je to jedan od zakona kako stiže Allahova tebareke ve taala pomoć. I treća, nema nam uspjeha na nijednom planu. Ako se istinski ne budemo oslonili na Allaha, vezivali se za njega i ne budemo radili u skupinama, odnosno u safovima, i vodili računa da izgradimo saf što je bolje moguće. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će ga istinski obožavati. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će poštivati principe Allahove dželle ve ala pobjede i pomoći koje će nam inša Allah doći. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će pomno čuvati i ljubomorno čuvati Allahove naredbe i zabrane. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će nadživati na dobro i odvraćati od zla. Molimo njega uzvišenog da pomogne našoj braći, ma gdje god da se oni nalaze, da ih Allah kao i nas uzdigne nad nevjernicima, da nas uzdigne nad svakom vrstom poniženja. I molim Allaha dželle ve ala da budemo predvodnici onih koji se istinski boje Allaha. Allahumme amin. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenom i veličanstvenim svojstvima da pomogneš tvoje borce, ma gdje oni bili i borili se. Gospodaru naš, molimo te da učiniš da preselimo sa ovog dunjaluka nikako drugačije osim kao šehidi. Gospodaru naš, molimo te da ukabuliš naš post, da ukabuliš naše ibadete i da nam to bude sredstvo da se tebi uzvišenom približimo i da zaslužimo društvo Allahova poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, društvo njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, društvo šehida dobrih i odabrani tvojih robova. Allahumma amin. I naša posljednja dova jeste: neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa qulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.